Bosanskom Petrovcu su to 3 stambene jedinice, u Glamoču 5, Kladnju 5, Ključu 5, Olovu 5, Prozoru Rami je najviše, dakle 10 stambenih jedinica, zatim u Teočaku 3, u Varešu 5, Loparama, Mrkonjić gradu, Ugljeviku, Vlasenci i Prnjavoru također po 5 stambenih jedinica. Ovo je projekat koji implementiramo skupa sa kolegama iz sekretarijata za izbjegla raseljena lica Entiteta Republika Srpska, tako da nadam se da ćemo do kraja godine i preostali dio neugovorenih ili objekata ugovoriti već nakon ove faze, nakon što izvođače uvedemo u radove. Dakle, krenut ćemo sa izborom korisnika za sljedeću fazu izgradnje stambenih objekata sa tenderisanjem. Nadamo se da će se stabilizirati cijene na tržištu i da nećemo imati otkazivanja, prije svega ugovora, što u posljednjih godinu, dvije dana imamo konstantan problem da nam dobavljači, izvođači radova najavljuju otkazivanje ugovora zbog poremećaja na tržištima, a naš zakon o javnim nabavkama još uvijek ne omogućava da mi sami korigiramo te cijene. Tako da vjerovatno i vi sami se suočavate sa tim problemom. Ali evo, nadam se da ćemo ovaj projekat od 66 stambenih jedinica završiti u potrebnom roku. Pitanje 5 ugovora za 13 opština. Vrijednost projekta je cirka 2,6 miliona konvertibilnih maraka. Projekat se odnosi na Saudijski fond za međunarodni razvoj i projekat nosi naziv Ključ u ruke. I ono što sam uvjeren jeste da danas sa ovim projektom rješavamo životna pitanja naših sugrađana i zato je njegova važnost još i veća. Ali ono što želim još da apostrofiram jeste da se posebno zahvalim ministru Ramiću na dosadašnjim aktivnostima. Rezultati vašeg ministarstva i vašeg rada su vidljivi u svejednoj lokalnoj zajednici u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini, pa tako i u mojoj, u Prnjavoru. I ono što moram napomenuti jeste da su mi od 2017. godine realizovali nekoliko projekata, prije svega asfaltiranje putnih pravaca u dvije mjesne zajednice, zatim sanaciju nekoliko stambenih objekata, odnosno 4 stambena objekta. Vrijednost tih projekata je bila preko 300.000 maraka, učešće Ministarstva federalnog je bilo 170.000. Bez vaše podrške, vašeg učešća i u tim projektima i u ovom danas, mi ne bi bili u prilici da pomognemo i našim sugrađanima. Moram kazati da je ovo nastavak ovoga projekta, da smo mi u prethodnom periodu realizirali izgradnju 12 stambenih jedinica za povratnike srpske nacionalnosti, a evo danas potpisujem ugovore za 3 povratničke porodice bošnjačke nacionalnosti. Mene čini zadovoljnim i moram se zahvaliti puno posebno ministru Ramiću na realizaciji određenih projekata. Evo, kako sam ja načelnik, jer meni je prva, ovo sad, evo druga godina mandata i imam odličnu saradnju sa ministrom Ramićem i za ovu godinu realizirali smo određeni broj projekata gdje su nam ministarstvo pomoglo sa negdje oko 140.000 konvertibilnih maraka. Sa našim učešćem ti projekti su bili preko 200.000 maraka.